Iako je bilo najavljeno, federalna vlada nije raspravljala o revizorskom izvještaju o poslovanju Željeznica Federacije. S obzirom na komplikovanu situaciju u ovom javnom preduzeću, o svemu će biti riječi na posebnoj tematskoj sjednici vlade. Usvojen je izvještaj o radu BH Željezničke korporacije za prošlu godinu, kao i izvještaj o poslovanju privrednih društava namjenske industrije. Usvojen je i izvještaj o radu Bosansko-Hercegovačke željezničke javne korporacije Sarajevo, u kojoj federalna vlada ima 60% udjela. Prihvaćen izvještaj te korporacije sa svim elementima koji je direktor korporacije gospodin Hamdija Šaljić iznio. Koji znam da je u izvještaju da su uštede za ovu godinu 2011. bili ostvarili u iznosu od 8,5%.